Možeš sad o Zukorliću. Evo ti o Zukorliću. Dakle, Zukorlić je lažni doktor nauka i lažni akademik. Pitajte koje god hoćete stručno lice. Da ne možeš biti doktor nauka ako nemaš nekakav bolan naučni rad. Postoji procedura. Drugo je ovi njegovi nepismeni, ti džilkoši što hodaju za njim, za tim muftijem, Zukorlićem, pa nemaju pojma. Oni misle je doktor metno titulu i on je doktor. Ne. Postoji postdiplomski studij. Na postdiplomskom studiju koji sam recimo ja završio, imaš 9 predmeta. Moraš na ti 9 predmeta napraviti 9 seminarskih radova, naučnih radova. Moraš magistrirat, pa onda moraš doktorirat. Ali ovaj Zukorlić, lažni doktor nauka, niti je završio postdiplomski, niti ima ikakvih naučnih radova i još je kobajagi doktorirao na privatnom univerzitetu gdje je njegova žena direktor te firme. Dakle, tvrdim da je lažni doktor nauka, provjerite sa drugim pismenim ljudima koji su završili, recimo, postdiplomske studije. Dalje, tvrdim da je, tvrdim da je lažni akademik i da je to sramota za bošnjačku akademsku kulturu. Dakle, sramota da se nekom dadne titula akademika na privatnoj firmi, a Banu je privatna firma tog Zukorlića, i da sad mi vićemo akademik. Nije akademik. Akademik je neko koji ima iza sebe naučni rad i naučne radove u indeksiranim časopisima, a ovaj Zukorlić je uljez u akademskom društvu, jer od svega toga nema ništa. Jesam sad ja tvrdoglav? Amo još jedno pitanje. Čekaj, jesam tvrdoglav? Ili ovo, ovo su činjenice? Ja pitam, a publika će odgovoriti. Hajde, naravno, može.